Privodimo kraju, televizija Vijesti i vi, i to je to. Prekićanin iz televizije Vijesti, da li možete da nam potvrdite da je gotov izvještaj nadležnih komisija o navodnom silovanju tri djevojčice u domu Bjeloja, koje je tačno, ako nam možete to potvrditi, možete nam kazati šta je piše u tom izvještaju? I drugo pitanje, kada će vlada predložiti direktora uprave policije i kakav je vaš stav o tome? Hvala. Odnosno, prvo pitanje, nisam imao prilike da vidim još taj izvještaj. Pretpostavljam da ukoliko je gotov će se naći na vladi u četvrtak i do tada ću imati prilike da sa tim izvještajem upoznam, tako da u ovom trenutku nemam nikakvih dodatnih informacija u odnosu na vaše pitanje. A što se tiče direktora uprave policije, kao što znate, u skladu sa propisima, to je dužnost ministra unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova je zadužen da predloži vladi direktora policije u skladu sa prethodno pribavljenim mišljenjem relevantnog parlamentarnog odbora. Onog trenutka kada on bude formirao predlog, ja ću ocijeniti da li se saglasi s tim predlogom ili ne. Kao što to radimo i u svakom drugom slučaju. Znači, još jedno, i ako imamo mogućnost da još jedno, ako se neko kandiduje, da znam. Ivana Šebek iz Radija Antena M. Rekli ste da upravo da ne odobravate javnu raspravu između uprave policije i tužilaštva i rekli ste da svako ima svoju verziju priče, da svako kaže da dovoljno sarađuje, da ovaj drugi nije u redu. Vrhovna državna tužiteljka Ranka Čarapić juče je rekla jednu ključnu stvar. Rekla je da nije zadovoljna u potpunosti kako se uprava policije ophodi prema tužilaštvu. Odnosno, da u ključnim slučajevima, odnosno da su za ključne slučajeve dobili podatke od NVO sektora ili da su u pitanju anonimne prijave. A da uprava policije ne sarađuje u potpunosti i da nijedna krupna optužnica nije podignuta zahvaljujući upravi policije. Kako to komentarišete? Jer je to u suštini ozbiljna stvar. Nema, rekla Gazdala, ona je rekla da uprava policije ne sarađuje dovoljno dobro. Znači, ono što ja vidim da je uloga predsjednika vlade u ovom konkretnom slučaju jeste da, koliko za to ima potrebe, sasluša vrhovnog državnog tužioca, u ovom konkretnom slučaju gospođu Čarapić, i ono što će ja tražiti nje jeste zaista konkretni primjeri u kojim slučajima ona smatra da, recimo, policija nije odgovorila tom izazovu na adekvatan način, ili u kom smislu u određenim istragama nisu ponudili adekvatne inpute da bi tužilaštvo dalje moglo nastaviti posao, i na osnovu toga ću cijeniti šta treba budu dalje potezi. Ono što ja samo mislim jeste da nemamo neke velike koristi od javne rasprave i mislim da je mnogo bolje na nivou saradnje organa rešavati sve ono što su dileme. Ukoliko prepoznamo da bilo ko personalno može da bude opstrukcija u tom smislu, onda to treba se kaže i da za to pitanje tražimo odgovarajući odgovor. Ono što mene u ovom konkretnom slučaju nešto posebno ne zabrinjava jeste to što jedan broj prijava dolazi ili anonimnim putem ili od strane civilnog sektora. Ja ne vidim tu ništa sporno. Ne vidim ništa sporno i mislim da istovremeno to treba da motiviše i druge dijelove našeg sistema da rade posao na način kako treba da rade. Sa druge strane, ono što treba isto tako znati jeste da ono trenutka kada se pokrene krivična prijava, mora se izvršiti istraga i nijedna istraga ne može do kraja da se dovede ukoliko te inpute ne obezbedi policija. Gospođa Čarapić je apsolutno, dakle, osoba koja uživa apsolutnu podršku predsjednika vlade, dakle, u ovom konkretnom slučaju mene, i za posao koji radi. Dakle, ukoliko u bilo kom trenutku ona smatra da treba da izrazi svoje nezadovoljstvo radom bilo kog dijela našeg sistema koji onemogućava nju da radi svoj posao kako treba, ja ću uvijek moći da ću, dakle, odvojiti vrijeme da je saslušam i da, ukoliko prepoznam u tom smislu neku personalnu opstrukciju ili bilo koji drugi vid nezadovoljstva, cijeniti kako dalje da se odnosno to pitanje postavi. Ali ja do sada to nisam. I posljednje pitanje, televizija Vijesti ponovo. Danijela Branković iz televizije Vijesti. Interesuje me na osnovu čega ocjenjujete da su strane direktne investicije na zadovoljavajućem nivou, s obzirom da se priča sa Valvanosom završila kako je završila, da kontenerski terminali, generalni teret još uvijek nije okončana privatizacija, iste je situacija sa Monte Cargom, a u autoputu to je priča koja izgleda nema kraja. Nisam ja rekao da sam zadovoljan sa nivom stranih direktnih investicija. Ja
ja bih volio da njih bude sve više. I mislim da bez stranih direktnih investicija mi ne možemo ubrzavati ekonomski razvoj i određene druge debalanse reducirati u cilju, dakle, sustizanja nivoa evropskog standarda. Ono što sam ja samo kazao jeste da u prvom kvartalu bilježimo bolje podatke kada je biti tok investicija, odnosno isti period prošle godine, što je ohrabrujuće i ukazuje na dinamizam u ekonomiji. I drugo, da smo stvorili preduslove za nekoliko važnih projekata da se materializuju. Jer mi tek treba da vidimo prave efekte od investicija na Uštici, Plavim horizontima, Svetomarku, recimo kako govorim opštini Tivat, ali i stvaranje prostorno-planskih preduslova u slučaju Kotora i nekih drugih gradova su takvog karaktera da mogu biti pozivnica investitorima. Znači, mislim da nivo stranih direktnih investicija nije nešto sa čime treba biti, dakle, zadovoljan takvim nivom kakvim imate. Uvijek treba da težite da vaš sistem činite što atraktivniji za dodatne investicije. U tom smislu, ono što je naš plan jeste da do kraja aprila sve moguće tendere koje je realno moguće objaviti, objavimo, tako da učinimo našim ponudu investitorima jasno. Drugo, da sprovedemo u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, to je konkretno pitanje koje ste postavili, restrukturiranje kontejnerskog terminala da bi ga kao takvog onda ponudili stranim partnerima i nekoliko drugih projekata koji su u vidu, dakle intenzivno komuniciramo sa investicionom zajednicom tražeći interesovanje za valorizaciju bilansi komova i postoji jedan broj drugih projekata koji u tom smislu mogu biti zanimljivi. Dakle, Crna Gora je prije krize bila jedna od tri vodeće zemlje u Evropi po prilivu stranih direktnih investicija per capita. I ja mislim da naša ambicija treba da bude da otvaranjem razvojnih šansi i dalje činimo naš sistem atraktivnim. Mislim da smo u ovom trenutku ipak na dobrom putu, bez obzira na pojedinačna iskakanja. Ovim je konferencija završena. Zahvaljujem predsjedniku i vama na učešću.